Nalazimo se u Nišu u 250. raketnoj brigadi koja je čuvena ne samo na prostoru naše zemlje i Balkana, već širom sveta, brigadi koja je, kao što znamo, 1999. godine napravila jedan veoma veliki uspeh i uništila letelicu F-117 za koju se do tada govorilo da je nevidljiva. Imali smo priliku da vidimo prikaz operativnih sposobnosti vojske, odnosno brigade ovde u Nišu, međutim ono što je još važnije, nakon 21 godine ova brigada je učestvovala u gađanju koje je bilo na poligonu Šabla u Bugarskoj i pokazala izuzetne dobre rezultate, imajući u vidu da najveći deo pripadnika ove brigade nije do sada imao tu vrstu gađanja, što znači da su u teoretskim uslovima dostigli takav nivo da mogu da veoma brzo i efikasno koriste svoja sredstva i u uslovima, da kažem, neposrednih ratnih opasnosti.